U Bosni i Hercegovini u poslednja 24 sata 65 smrtnih slučajeva od posledica zaraze virusom korona. Registrovano je još 180 novoobolelih. U Srpsku je stiglo 25.000 ruskih vakcina Sputnik V, dok će Bosna i Hercegovina dobiti 50.000 kineskih vakcina Sinopharm. Od 65 preminulih u Bosni i Hercegovini, 28 je u Srpskoj, 34 u Federaciji BiH i 3 osobe u Brčko distriktu. 133 nova zaražena pacijenta registrovana su u Federaciji, 43 u Srpskoj i 4 u Brčkom. Tokom vikenda povećan je broj prijema pacijenata u COVID bolnicama. Izrazito teške i teške kliničke slike i da dominiraju uglavnom srednja životna dob i starija životna dob. To što primimo ne možemo da kompenzujemo otpustima. Sada ljudi kad se primaju, to se zadržava i po mjesec dana u bolnici. U prethodnim talasima je to bile su mnogo lakše, blaže kliničke slike, tako da smo za par dana ljude koje oporavimo mogli da otpustimo. Sad je to već nemoguće. Donacija 50.000 vakcina kineske kompanije Sinopharm, koje je donirala Kina, rano jutros po pekinškom vremenu krenula je sa međunarodnog aerodroma Peking ka Sarajevu. Po raspodjeli utvrđenoj u Savjetu ministara, Federacija BiH će dobiti 30.380, Republika Srpska 18.620, a Brčko distrikt 1.000 doza iz ove donacije. U Republiku Srpsku je stiglo 25.000 doza vakcina Sputnik V. Očekujem da bismo evo sa određenom količinom kineskih vakcina, svakako i ovih ruskih, imali već negdje sa početkom maja nekih 100.000, nešto više od 100.000 vakcina, kada govorim i za prve i druge doze svakako. Preko 30.000 ljudi je vakcinisano prvom dozom vakcine u Republici Srpskoj. Poslednji kontingent ruskih vakcina odnosi se na februarski ugovor sa Rusijom, kada je iz vlade Srpske najavljena isporuka 200.000 Sputnik V vakcina. U sredinom februara su bile najave i da će u Evropi biti mnogo veća količina vakcina, pa se nije nažalost desilo ni za Evropu tako nešto, tako se nije desilo ni za nas.